manifestacija koja baštini promociju kulture u Evropi, evropskih vrednosti i ono što je najvažnije, predstavljanje zemalja Evropske unije. Sve zrenjaninske osnovne škole ovde u hali gde su se predstavili sa svojim programima, da se takmiče, da se nadmeću ko će bolje da prikaže svoju zemlju, naravno uz učešće predstavnika Ministarstva za evropske integracije, Fonda evropski poslovi, Sekretarijata za međuregionalnu saradnju, različitih predstavnika ambasada i mislim da smo još jednu lepu sliku poslali iz naše hale, iz našeg grada, kako i na koji način je moguće predstaviti sve te evropske zemlje, njihove kulture, njihove znamenitosti, a sve to naravno zaokruženo sa godinom kulture, nacionalnom predstavnicom kulture, da se svakako jedan ovaj projekat uklapa. No, velika zahvalnost svim osnovnim školama, direktorima, njihovim timovima, nastavnicima koji su dali svoj doprinos da se realizuje ova manifestacija, a najveća naravno zahvalnost deci koji su bili toliko kreativni i danas smo mogli da vidimo stvarno izuzetne prezentacije svih evropskih zemalja.